naših reportažnih zapisa i priloga koje emitujemo u ovom ramazanskom programu kojeg smo nazvali Budimo bolji, jer zajedno svi zajedno možemo biti bolji, želimo vam pokazati ili vas podsjetiti na nekadašnje vrijeme, kada su se ljudi mnogo više družili u mjesecu Ramazanu, mnogo više pazili da nekoga ne uvrijede, mnogo više pomagali jedni drugima. Nadamo se da s pažnjom pratite te priče dok iščekujete vrijeme iftara, a to vrijeme iščekivanja upotpunit će i ova priča o jednoj posebnoj odabranoj noći, 27. noći Ramazana Lejletul Kadr. Naš sagovornik Mahir Efendija Zahirović, imam džemata Kopice, reći će nam na početku ovog ramazanskog druženja u čemu je značaj 27. noći Ramazana. Božjom voljom dani i život općenito danas brzo prolazi. Brzo teku. I evo nas već u posljednjoj trećini mjeseca Ramazana. Među brojnim vrijednostima Ramazana svakako je noć koju ste spomenuli, Lejletul Kadr. Noć, kako se u Kur'anu spominje, bolja od 1000 mjeseci. Božji poslanik Muhammed alejhi selam ovim noćima, kad nastupi zadnja trećina mjeseca Ramazana, posebnu važnost je pridavao. A posebno kada je riječ o ibadetu. Smotao bi svoju postelju, odložio i posvetio se ibadetu, odnosno Bogu. Iako su mu i izvan Ramazana znale noge oticati od kijama, odnosno od namaza, od dugog stajanja u namazu, u posljednjim danima, noćima mjeseca Ramazana, kao što smo rekli, bio je posebno aktivan. Ne bi znao za odmor, a kamoli za neke besposlice, spominjao bih svoga gospodara, učio dove, klanjao dobrovoljne namaze i tako dalje. I ne samo to, Božji poslanik Muhammed alejhi selam tražio bih od drugih, od svih, onih koji su prije svega u njegovoj blizini, misli se na njegovu porodicu, da se na sličan način ponašaju. Budio bi svoje ukućane i ukazivao bi im na značaj ovih trenutaka. Nije mogao podnijeti, zbog toga je to radio, da neko od njegovih bližnjih u trenucima sveopće Božije milosti bude zaokupljen nečim drugim i da olahko propusti te Božije blagodati. Najbolja prilika za okretanje novog lista i sređivanje naših života jeste noć, kako se kaže u Kur'anu, bolja od 1000 mjeseci. Uzvišeni Allah Dželešanuhu u suri Kadr poručuje: Estaiz billah, inna enzelnahu fi lejletil kadr, vema edarake ma lejletul kadr, lejletul kadri hajrum min elfi šehr. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Ovdje da malo zastanemo, jer uzvišeni gospodar postavlja pitanje poslaniku, a i svima nama, šta je to noć Kadr? Šta ti misliš šta je to? Znaš li šta je noć Kadra? Pa ćemo pokušati u nastavku da odgovorimo na ova pitanja, šta je to i šta bi trebala da znači za nas muslimana, svakog pojedinačno, noć Kadra. Da čujemo, efendija. Noć u kojoj je počela objava Kur'ana i Kerima posebno je značajna po tome. Noć u kojoj počinje objava Muhammedu alejhi selam, u kojoj su se najviše približili jedno drugome, da tako kažemo, zemlja i nebo. Jer sa nebesa silazi Allahov rahmet, odnosno Kur'an i Kerim, na zemlju, na ljude. Kad se približava svijet materije i svijet duhovnosti. A u tome danas posebno treba naći mjeru. Ova noć je tako velika jer Allah Dželešanuhu odabrao da se u njoj počne spuštati ta Božja riječ u jednoj posljednjoj formi Kur'ana koju mi danas imamo u svojim kućama
i da se kao takav približi ljudima kao jedan koncept njegovog života kakav bi trebao biti, odnosno to je milost Allaha Dželešanuhu da pokaže nama kako jedan dostojan život izgleda. Kao najznačajnija noć u povijesti ovog svijeta, Lejletul Kadr je naravno bremenita brojnim svojim vrijednostima i porukama, od kojih možemo izdvojiti ovako neke najbitnije. Prije svega, ovo je noć kojoj zemlja nije vidjela ravni po svojoj veličini. Značaj i uticaj na život čovječanstva, Božja riječ koja je pravilno shvaćena, najozbiljnije prihvaćena prvo kod Muhameda alejhi selam, kod njegovih ashaba, kasnijih sljedbenika, promijenila je sudbinu cijelog tada čovječanstva. Lejletul Kadr tako 610. godine po rođenju Isa alejhi selama snažno je uticala na historiju ili povijest ljudskog roda. Kakav će uticaj Lejletul Kadr imati na nas, zavisi od nas samih. U ovoj noći se utvrđuje sudbina čovjeka, njegov rok življenja, njegova opskrba, kako će živjeti, kakva će iskušenja imati, u čemu će uspjeti, u čemu neće uspjeti, kakav može krah da doživi. Ali isto tako određuje se i sudbina cijelog čovječanstva. Zato je uzvišeni Allah Dželešanuhu u nastavku ove sure rekao: Tenezzelul melaiketu verruhu fiha bi idni rabbihim min kulli emr. Meleki i Džibril sa dozvolom gospodara svoga spuštaju se u toj noći zbog svake odluke. Dalje možemo kazati da je ovo i noć časti. Ova noć istovremeno pokazuje čast čovjeka. On je dostojan da primi Božju riječ, da je sasluša i sposoban je da kao takav pretoči tu riječ u svoj svakodnevni život. Ovo je noć također u kojoj je obznanjeno da čovjek ne robuje nikom osim svome gospodaru uzvišenom Allahu, što mu daje jednu slobodu, što mu daje jednu širinu, a na koncu jednu najveću počast. Za Lejletul Kadr možemo reći i da je noć znanja. Uzvišeni Allah Dželešanuhu upravo prve riječi koje objavljuje Božijem poslaniku bile su ikre, uči, čitaj, proučavaj, saznaj. Pa nam je poznato da onaj koji ima informaciju, on ima i moć. Kur'an od nas traži da budemo obrazovani i da budemo informisani danas. Zato ne zanemarimo Kur'an. Ako ga ne znamo učiti na arapskom, potrudimo se bez obzira koliko godina imamo da počnemo učiti kur'ansko pismo, jer to nije teško, to i djeca mogu savladati. Nezamislivo je da se smatramo muslimanima i muslimankama, a da nismo čak ni pokušali da naučimo čitati Kur'an, odnosno Božije riječi. Svakako, Lejletul Kadr je i noć mira. Kako ljudi zaboravljaju na vjeru, zaboravljaju na Boga, Allaha Dželešanuhu, tako se u njih uvlači nemir, nesigurnost. Ljudi postaju danas skloni depresijama, stresovima, što je svakodnevno. Ljudi nemaju strpljenja. Evo, uđemo u apoteku, ne možemo čekati da dođemo na red ili da kupimo negdje da jedemo i tako dalje. Koliko je danas kod nas to prisutno? Ali evo, Kur'an ili 27. noć mjeseca Ramazana dariva čovjeku taj mir, mir njegove savjesti, lične savjesti, i on postaje svjestan Božije svemoći, a svoje prije svega nemoći ljudske, svoje griješnosti, a s druge strane Božijeg oprosta, odnosno
htijenja za Božijim oprostom. Zato uzvišeni Allah Dželešanuhu ovu suru završava kuranskim ajetom Selamun hije hatta matla'il fejr, sigurnost, mir, spasenje, spas u ovoj noći je sve dok zora ne svani. Ovo je svakako i noć dova, noć dove. Ako znamo da je Božji poslanik Muhammed alejhi selam rekao da dova mijenja sudbinu, u ovoj noći bezbroj meleka silazi na zemlju zbog nas. Kapije nebeske širom su otvorene, pa su naši stari imali običaj kazati nama djeci večera se nebesa otvaraju. Mi to u tom vremenu nismo mogli da shvatimo šta se to otvara i kako. Ali evo, saznajemo, kapije nebeske širom su otvorene, kao ni u jednom drugom trenutku dove ove noći bivaju uslišane, primljene. Zato, braćo i sestre, iskoristimo ovu noć za dovu i svakako to vrijeme koje je pred nama. Možemo na kraju kazati šta još je pohvalno ili šta još možemo učiniti u ovoj noći, šta bi trebalo raditi. Ovu noć možda da provedemo u jednom drugom smjeru. Ovu noć možda bi trebali analizirati, stati i analizirati sebe i svoje stanje. Zapitati se u čemu ja griješim. U čemu griješi svako od nas. Koji su to naši nedostaci danas? Iskreno se obratiti Allahu Dželešanuhu da nam grijehe oprosti, da bez opterećenja iz prošlosti nakon Ramazana započnemo jedan svoj novi život. Da kažemo Allahu Dželešanuhu to što nas tišti. Učiti dalje Kur'an, provoditi vrijeme uz Kur'an sa razumijevanjem. Ako ne znamo čitati arapski tekst, da otvorimo prijevod Kur'ana, da čitamo i da pokušamo shvatiti taj ajet o kojem čitamo kao da se upravo gospodar te noći obraća nama lično. Lijepo je određeno vrijeme provesti u nafili, klanjati određeni broj rekijata, nakon toga učiti zikr, posvetiti se, kao što smo rekli, dovama, kuranskim dovama, dovama iz suneta Muhammeda alejhi selam. A možemo to uraditi na način da iskažemo ono što nama na našoj duši leži i što nama otežava naš život. Da to bude naša dova. Allah Dželešanuhu je svemoćan, a Muhammed alejhi selam o Allahu Dželešanuhu je rekao sljedeće riječi. Da je on stidan i plemenit i stid ga je kada mu njegov rob podigne ruke, zatraži nešto od gospodara svoga, da mu ih vrati prazne bez ičega. Ovaj hadis zabilježio je imam Tirmizija u svom sunenu. Posebno te noći treba upućivati dove Allahu Dželešanuhu, koju je još poslanik Muhammed alejhisselam preporučio svojoj supruzi Hazreti Aiši, radijallahu anha, kada ga je ona upitala, Božji poslaniče, kad bi znala za 27. noć, šta da radim u toj noći, šta da učim, jer to su česta pitanja, šta da klanjamo. Božji poslanik Muhammed alejhisselam je odgovorio Hazreti Aiša, izgovaraj ove riječi. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afe fa'afu anni, što u prijevodu znači gospodaru moj, ti si onaj koji praštaš, ti voliš da praštaš ljudima, zato oprosti, oprosti meni. Da zaključimo, ovo je noć, ili ova je noć tu da nam da naš jači impuls, poticaj da u nastavku godine budemo čestitiji, predaniji našim životima i onome čemu mi služimo i radimo. Hoće li ta noć biti na našem pojedinačnom planu sudbonosna? Noć prekretnice, promjene u našem životu, što bi trebala svakako da bude,
Hoće li to biti noć buđenja našeg? Hoće li to biti noć našeg aktiviranja ili žustrog kretanja napred ili samo jedna u nizu koja će proći onako sama od sebe? To svakako zavisi od nas. Molim Allaha Dželešanuhu u ovim mubarek danima i noćima mjeseca Ramazana da nam očisti našu dušu, naša srca od grijeha, posti upravo zbog toga, da nam prosvijetli um, da otvori naše oči, osnaži našu volju. Kakav je osjećaj vjernika u 27. noći Ramazana? Svakako kroz cijeli mjesec Ramazan drugačiji su osjećaji muslimana i muslimanki. Naša srca su posebno mekša, ljudi su suosjećajniji. Tako 27. noć se iščekuje kao i sami Ramazan što smo iščekivali, pa ona budi kod nas posebne osjećaje. Ljudi čekaju ramazanske programe, propituju kada će se obavljati noćni namaz, posvećuju se više ibadetu i u tom smislu svakako da je posebnija i značajnija od drugih noći, jer to upravo bilježi i Kur'an, odnosno evo čuli smo kroz suru, kroz samu suru Kadr, Allah Dželešanuhu nam objašnjava upravo o toj noći. A tim više što noć objave tražimo u posljednjoj trećini mjeseca Ramazana. A najznačajniji je dio svakako što je to noć objave Kur'ana i Kerima, odnosno spuštanje Allahove Dželešanuhu milosti na cijelo čovječanstvo. I daje nam ovako jedan Kur'an kao uputu, a ja bih to rekao kao jedan koncept življe, kako bi trebali da žive muslimani i muslimanke. Efendija Zahiroviću, veliko hvala što s nama podijeli sve ove poruke i ovu jednu lijepu priču o veličanstvenoj ramazanskoj noći, Lejletul Kadr. Hvala i vama. Hvala puno. Hvala.